Dobroveče, gledajte Nacionalni dnevnik, moj ime je Drago Jovanović. Viši sud poništio je presudu u kojem je Mihajlović 15. jula 1946. godine osuđen na smrt, a dva dana kasnije istreljan. Utvrđeno je da tadašnji postupak je vođen iz političkih i ideoloških razloga uz mnoge formalno-pravne propuste, što znači da Draža Mihajlović nije imao fer i nepristrasno suđenje. Sve to se poništava današnjom odlukom koja je konačna. Usvaja se zahtev za rehabilitaciju Dragoljuba Mihajlovića Draže. Ovacije i aplauzi velikog broja prisutnih pristalica Draže Mihajlovića. Draže, sve su strane, generala Draže. I posle sedam decenija istorijski raskol je aktuelan. Kokarde sa jedne strane, petokrake sa druge, a između njih kordon policije. Da li je general Draža heroj ili četnički zločinac? Po svoj prilici različita tumačenja neće pomiriti ova današnja presuda o rehabilitaciji. Na osnovu nje Dragoljubu Mihajloviću se vraćaju sva građanska prava i imovina, a sva pravna svojstva proistekla iz presude Vrhovnog suda FNRJ u julu 1946. se poništavaju. Pa se utvrđuje da je odluka Vrhovnog suda Federativne narodne republike Jugoslavije Vojnog veća, jedan sud broj 1/46 od 15. jula 1946. godine, u delu koji se odnosi na Dragoljuba Mihajlovića, ništava od trenutka njenog donošenja i da su ništave sve njene pravne posledice, uključujući i kaznu konfiskacije imovine. A rehabilitovano lice, Dragoljub Mihajlović Draža, smatra se neosuđivanim. Jer je utvrđeno da Draža tada nije imao fer i pravično suđenje, pa je Viši sud ustanovio da je tadašnji sud ometao odbranu, prihvatio falsifikovane dokaze i napravio niz formalno-pravnih propusta u postupku protiv Mihajlovića. Pravo je nastalo onda kada je usvojeno načelo, mora se čuti i druga strana. A oni nisu dali da se čuje druga strana, što je sud danas i utvrdio. Oni kažu da sudskim odlukama ne može da se revidira istorija. Pa oni su revidirali istoriju. Ovo je sada vraćena prava istorija. Oni su revidirali. Ovo je poništenje revizije. Presuda Višeg suda odnosi se lično na Mihajlovića, dok je četnički pokret odavno legitimizovan zakonom. Prvi zahtev za rehabilitaciju podneo je Mihajlovićev unuk Vojislav 2006. a tri godine kasnije tome su se pridružili i mnogi istaknuti intelektualci. Višegodišnji postupak na desetine svedoka, audio snimaka i druge dokumentacije ima koliko se druga strana protivi ovoj odluci, ona je konačna. Dragana Milosavljević, Televizija Pink. Patrijarh Srpske Irine izjavio je da bi želeo da epilog rehabilitacije Dragoljuba Mihajlovića bude ujedno i pomirenje srpskog naroda i da više ne bude ideoloških podela na partizane i četnike. Međutim, sudeći po prvim reakcijama, presuda nije smirila strasti. Presuda kao pečat pravde ili revidiranje istorije. Protivnici lika i dela Dragoljuba Mihajlovića smatraju da je odluka suda sramna i da predstavlja uvredu za sve žrtve fašizma. To jeste cilj da se rehabilituju svi oni koji su bili sa Nemcima i sve ostalo. Znači, bit će sad Pavelić, pa Stepinac, pa šta ja znam, Italijani svoje. Titovog unuka demantuje istoričar koji objašnjava da su snage Rajha i partizane i četnike smatrali svojim neprijateljima. Znači, Nemci su jednako tretirali taj pokret i to je zapravo velika satisfakcija svim tim ljudima. A drugo, ja kao istoričar smatram da su u Srbiji postojala dva antifašistička pokreta koja su vodila međusobno rat i da jedan pobedio i vođu drugog stavio pred sud i streljao. Ministri spoljnih i unutrašnjih poslova Ivica Dačić i Nebojša Stefanović smatraju da odluka suda ne može poništiti istoriju i da nije korak ka istini. Kao potomak partizanskog borca koji učestvuje u oslobađanju Beograda i Srbije od fašista tokom Drugog svetskog rata, mogu da kažem da sam lično nezadovoljan reakcijom Draže Mihajlovića, ali naravno ne mešam se u nezavisne odluke nezavisnih pravosudnih organa. Ipak najburnije reakcije dolaze iz Hrvatske. Odluku o rehabilitaciji smatraju skandaloznom i poručuju da bi mogla da ugrozi odnose Srbije i Hrvatske. Tamošnji zvaničnici kažu da četnike smatraju ratnim zločincima i fašistima, pa za ovakvu odluku sudskog veća oni nemaju.